U dnevniku Radio Televizije Novi Pazar u 7 pogledajte. Pratimo iz dana u dan epidemiološku situaciju u Novom Pazaru koja se komplikuje. Donosimo priču o tome kako građani Novog Pazara mogu da prijave divlje deponije. U toku su školska takmičenja u rukometu. Pogledajte ko su pobednice u ženskoj konkurenciji. Više o svemu u dnevniku u 7 i na našim digitalnim platformama.